Eslamu alaikum i dobro večer. Gledate vijesti. Održan sastanak organizacija civilnog društva razmatrane prioritetne oblasti razvoja. Početkom septembra smanjenje gužvi u tunelu Vranduk. Studentski centar Zenica objavio konkurs za prijem studenata. Autoputem prošle godine prošlo preko 11 miliona vozila. U općini Kakanj održan je zajednički sastanak predstavnika regionalnog programa jačanja lokalne demokratije na Zapadnom Balkanu, općine Kakanj i predstavnika organizacija civilnog društva iz Kaknja. Cilj je bio zajedničko razmatranje prioritetnih oblasti općine Kakanj u projektu koji finansira Evropska unija i implementira razvojni program Ujedinjenih nacija. Prioritetne oblasti u skladu sa razvojnim ciljevima općine Kakanj su obrazovanje, kultura, zaštita okoliša, boračko-invalidska zaštita, sport i socijalna politika. Ovo je drugi javni poziv koji općina Kakanj realizuje zajedno sa UNDP-om, a pohvalno je da u ovom projektu učestvuje sa 50%, a 50% su sredstva UNDP-a, koja će biti namijenjena isključivo za projekte koje apliciraju organizacije civilnog društva. Na javnoj raspravi, osim diskusije o odabiru prioritetnih oblasti, prezentirana dinamika javnog poziva za podršku projektima organizacija civilnog društva u okviru Reload projekta. Jedan od prijedloga je da se u prioritetne oblasti uvrsti poljoprivreda i turizam. Danas smo mi predložili usaglašene prijedloge za određene oblasti kao što je socijalna inkluzija, poduzetništvo, životna sredina, sportske aktivnosti, kulturne djelatnosti itd. To su znači usaglašeni prijedlozi među općine Kakanj i UNDP-a na osnovu strateškog dokumenta, odnosno strategije razvoja općine Kakanj za period 2007-2020. godina, ali smo danas omogućili organizacijama civilnog društva da predlože i dodatne oblasti ili podoblasti koje ćemo mi razmotriti, usaglasiti i dostaviti na razmatranje donatora, odnosno UNDP-u i dobiti povratnu informaciju prije raspisivanja javnog poziva. Sredstva za odobrene projekte će biti dodijeljena u iznosu od 10 do 70.000 konvertibilnih maraka, a projekti će se provoditi u razdoblju od novembra 2019. do jula 2020. godine. Razvojni centar općine Kakanj bio je uključen u koordinaciju izrade revidirane strategije i trudio se da obuhvati i nadogradi sve oblasti, a posebno kada su u pitanju interesi mladih. Ono što je veoma važno za nas kao Kakanjce i nevladin sektor koji djeluje u Kaknju, da sinhronizovano djelujemo u skladu sa revidiranom strategijom u kojoj smo i sami bili uključeni u prethodnim javnim raspravama. Poljoprivreda svakako kao jedna od veoma važnih grana koja je podsticajna za aktivizam građana u Kaknju, s druge strane je turizam koji se usko veže za kulturno-historijske znamenitosti Kaknja, kao što znate 11 nacionalnih spomenika, ne mogu biti izostavljeni sa aspekta lokalne zajednice i evo imamo taj neki određeni rok do petka do 12 sati da u saradnji sa drugim nevladnim organizacijama koje aktivno djeluju imaju članstvo preko 600 aktivno uključenih građana, iznesemo zaista opet kažem harmonizirane i sinhronizirane prijedloge u skladu sa revidiranom strategijom. Zajednički javni poziv između općine Kakanj i UNDP-a će biti objavljen 28. avgusta, a novina je da će umjesto 4 trajati 6 sedmica, sve do 9. oktobra. Prvi otvoreni dan će biti 4. septembra. U sklopu otvorenog javnog poziva održat će se i trodnevna edukacija za sve članove civilnog društva. Jedna od novina su i mentorski sastanci koji će se održati 11., 18., 25. septembra i 2. oktobra. Sigurno da će organizacije civilnog društva imati sve preduslove za izradu boljih i kvalitetnijih projekata, jer će samo takvi dobiti potrebna sredstva za njihovu realizaciju. Na magistralnom putu M17 Zenica Nemila zbog aktuelnih radova u tunelu Vranduk 2 još uvijek se saobraćaj odvija na izmjenično jednom trakom. Prema informacijama sa kojima raspolaže Ministarstvo za prostorno uređenje, promet, komunikacije i zaštitu okoline, početkom mjeseca septembra saobraćaj će se odvijati u dvije trake, dok se završetak radova očekuje sljedeće godine. U septembru je planirano sad obostrana onaj kako se zove kretanje. Tačne informacije mi smo dobili da dva puta, znači onaj kako se zove sastanak je mjesečno sa predstavnicima mjesnih zajednica i sa cestama federacije. Također nedavno je bio taj sastanak gdje su također ponovili isto što su i nama rekli da u 9. mjesecu planiraju obostrani saobraćaj u toku sljedeće godine da planiraju završiti radove. Mi smo slali više agencija i ja kao ministar za prostorno uređenje, također i onaj vlada je slala urgenciju i također i premijer onaj je slao urgenciju prema cestama federacije.
Studentski centar Zenica objavio je konkurs za prijem studenata na smještaj i ishranu u akademskoj 2019-2020. Godini koji je otvoren do 20. septembra. Studentima će u novoj akademskoj godini na raspolaganju biti 220 kreveta, od čega će 35% biti rezervisano za brucoše. Cijene smještaja i ishrane na bazi dva obroka ostale su na nivou prošlogodišnjih, te će studenti plaćati 106 maraka, a subvencija kantona iz kojih studenti dolaze iznosi 219 maraka. Lista primljenih studenata bit će objavljena do 1. oktobra. Hiljade putničkih i teretnih vozila svakodnevno koriste izgrađene dijelove autoputa A1, odnosno od Tačina do Sarajeva i dalje do Zenice, te dionicu Međugorje Ljubuški. Na naplatnim kućicama preduzeća Autoceste Federacije, u čijoj nadležnosti A1, samo u prošloj godini zabilježen je rekordan promet od 11,7 miliona vozila. Ostvareni prihod preduzeća od naplate cestarina u tom periodu iznosio je 41.219.256 konvertibilnih maraka. Nakon provedene procedure javne nabavke u Tešnju, potpisan je ugovor za zamjenu postojećih svjetiljki sa LED rasvjetnim tijelima. U ovoj fazi svjetiljke će biti zamijenjene na dionicama Tešanj-Bukva, Tešanjka i Jelah. Vrijednost ugovora je 50.650 konvertibilnih maraka. Zamjenom svjetiljki sa LED rasvjetnim tijelima u 2018. godini ostvarena je ušteda od 12.000 konvertibilnih maraka kada je u pitanju potrošnja električne energije. U poslovnoj zoni Zenica 1 intenziviraju se radovi na izgradnji novih saobraćajnica sa pripadajućom komunalnom infrastrukturom. Izgradnja saobraćajnica preduslov je za razvoj malih i srednjih preduzeća te formiranje novih parcela na slobodnom građevinskom zemljištu ukupne površine 45.000 metara kvadratnih. Radovi se izvode u sklopu projekta unapređenja infrastrukture u poslovnoj zoni Zenica 1, koji zajedno finansiraju grad Zenica i Federalno ministarstvo razvoja, poduzetništva i obrta. Ukupna vrijednost projekta je 620.000 konvertibilnih maraka. Poslovna zona Zenica 1 trenutno broji 75 privrednih subjekata sa 1200 zaposlenih. U Tešnju su u toku završni radovi na projektu asfaltiranja lokalnog puta Trepče-Šije u cilju stvaranja infrastrukturnih uslova za održivi povratak stanovništva na ovom području. Projekat se finansira iz sredstava Fonda za povratak Bosne i Hercegovine, Ministarstva za ljudska prava i izbjeglice Bosne i Hercegovine i općine Tešanj. U vijestima toliko. Hvala na pažnji i doviđenja.